Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salamu ala rasulillah Doista svaka zahvala pripada Allahu subhanu wa ta'ala gospodaru zemlje i nebesa Salavat i mir i selam na Allahu poslanika Muhammada alehi salatu wa salam njegovu porodcu, njegove uzorite ashabe i sve nekoji budu slijedili na putu istine do sudnjega dana Uvažna braćo, poštovane sestre uvaženi gledateli Srijeda je Na konjacije jama namaza, naš stalni termin u kojem se družimo sa knjigom Rijadu Salihin, čuvenog imama Ennevevija Rahmetullahi Alehi. Mnogo puta smo govorili, ponavljali činjenicu koliko je Rijadu Salihin bitna knjiga. Knjiga u kojoj je imam Ennevevija Rahmetullahi Aleyhi pokušao da iz šest najvjerodostojnijih i najrasprostranjenijih hadijskih zbirki Buhari i muslima i četiri sunena, izdvoji hadise koji su čovjeku potrebni u njegovom svakodnevnom životu. U proteklim druženjima govorili smo o jednom veoma, veoma interesantnom i lijepom poglavlju, a to je vrijednost siromašnih muslimana u jednom društvu. Jedno slično poglavlje čeka nas večeras, poglavlje 33. na 165. stranici knjige Oni koji imaju ovakvu knjigu, 33. poglavlje, 165. stranica, ljubazno postupanje i dobročinstvo prema jetimima, čerkama i svim ostalim slabašnim, siromašnim i razočaranim. U ovom poglavlju imam Ennevi Rahmetullah i Alehi želi da nas poduči, da nam prenese kako Kur'an gleda, a nakon toga i hadisi Božih poslanika, alaihi salatu wasalam, na odnos čovjeka vjernika prema jetimima, prema kćirkama, a nakon toga i prema ostalim slabašnim muslimanima. <clears throat> Jedno veoma, veoma interesantno poglavlje. je timi su jedna i tekako zapostavljena populacija u društvu, jer u islamu se je timom smatra dijete čiji otac preseli, a ono nije još postalo punoljetno. Svakako da nedostatak oca u jednoj kući je vidna stvar tako da islam pokušava nadoknaditi tu stvar postičući cijelo društvo da se lijepo obhode prema jetimima. Isto tako, vjerujem da velikom broju vas je poznato da su Arapi u predislamskom dobu pokuđenim, izuzetno pokuđenim smatrali rađanje ženske djeci. Pa znači, Allah poslanik, ali se selam da bi ispravno usmirio jedno društvo, podstakao i ukazivo je na vrijednost toga da uzvišenje Allah subhanahu ta'ala podari nekom insanu e, žensku djecu. Prvi ajet koji nam je citirao Imam en nevevi jeste ajet iz sure El hijr 88. Wahfid jana hake lil mu'minin, a prema vjernicima blag budi. Osnova je, braćo moja draga i cijene sestre, kada je u pitanju međuljudska komunikacija da bi čovjek trebao da bude neprestano blag. Vi znate na vjerodostojan hadis da su jedne prilike došli židovi kod Allahoposlanika, ali se letu selam, ne muslimani. Pa umjesto da kažu eselamu alejke, kažu esamu es alejke, smrt tebi. Umjesto eselamu znači mir tebi. Oni su kazali esamu, es bez lama. Smrt tebi, Muhammede. Pa Allahoposlanik je rekao wa alejkum, i vama, ono što ste vi meni rekli, i vama, nek' budi tako. A Iša je mislila da Allahoposlanika, ali se letu i selam, nije bio pronisljiv i da nije shvatio to što su kazali, pa je ona počela da i psuje i da vrijeđa smrt vama i Allahovo proklejestvo i tako dalje. Pa Allahu poslanik alaihi se, pa se nam pazite u jednoj veoma teškoj situaciji da ti neko dođe i kaže da Bog da umru. Allahu poslanik kaže polako Aisha, polako. Nikada blagost nije bila u nekoj stvari, a da je nije uljepšala. Pa kaže Allahu poslanik će se čuo šta su ti rekli. Oni bi kažu da Bog da umro. Kaže Allahu poslanik pa ja sam njima odgovorio i vama ono što vi meni dovite. Ali vidimo u izvjetno teškim situacijama Allah poslanika ali se letu se nam preporučuje blagost. E zamislite u situaciji kada ti neko dovi protiv tebe da umreš, Allah poslanik preporučuje blagost. Zamislite onda kako treba da bude blagost prisutna u našim drugim međusobnim komunikacijama. Nakon toga uh, imam Nabi rahmetullahi ali citira Kur'anski ajet iz sure Ad-Duha, fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala zato siroče ne ucvili. Allah subhanahu wa ta'ala nakon što je početku sure Ad-Duha spomenuo određene privilegije kojima je odliko Allahu poslanika ali salatu selam nakon toga kaže poslaniku, a nakon toga poslanice, nakon toga što ti je Allah Đelšanu dao mnogi blagodati, nemoj siroće. Ovdje se siroće prevodi, ali je u arapskom jeziku termin jetim, dijete koje je ostalo bez oca, nemoj ga ucviliti. Sjeti se, Mohamede, i toga da si i ti bio jetim. Pa znači, osnova je da čovjek treba da pazi kada je u pitanju njegov odnos prema jetimima. Pa kaže se u drugom ajetu, وَأَمَّ سَاِلَ فَلَا تَنْهَرْ أَنَا پْرَسْيَاكَ ili onoga koji nešto traži, nemoj podvignuti. Kažu islamski tumači Kur'ana, šehu Semin Rahmetullah Jalehi drugi kada govori o ovim riječima, a na prosijaka ne podvigni, prvenstveno se to odnosi na prosijaka koji traži od nas nešto materialno. Da čovjek je ako mu dođe neko ko traži pomoć, ako može da mu pomogne, da pomogne, ali u svakom slučaju da ne povrijedi tog insana svojim postupcima i svojim ponašanjem. Ovdje je u arapskom jeziku, u je koristena riječ esa'il, što znači neko što nešto traži. Pa islamski učenjaci kažu, time se i obuhvata činjenica kada neko dođe i traži ti nešto od nas što nije materijalno. Primjera radi kada čovjek dođe i pita efendiju ili nekog magistra ili nekog daju nešto, prema njemu bi insan trebao da bude blag, pa makar taj koji postavlja pitanje, traži od insana znanje, makar i pogriješio, kao što se više puta dešavalo Božim poslaniku, alihi salatu wasalam. U trećem ajetu imam enevi citirao je uh, ajete iz sure El Ma'un, رأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين Vidjeli smo u prijetodnom ajetu, znači, spomenuti je a, opet odnos prema jetima. Opet u ovoj e, suri, ovim ajetima, Allah subhanahu wa ta'ala spominje pravo jetima. Znaš li ti onoga koji onaj svijet poriče? Upitno. Znaš li ti ko je taj koji poriče sudnji dan? Pa nam uzviženi Allah daje nekoliko opisa te osobe pa kaže pa to je onaj koji grubo odbija siroće. Insan kada grubo odbija jetima, to je jedno već opasno svojstvo uzvišeni Allah spominje da je to znači osobina ljudi koji ne vjeruju u sudnji dan. Jer insan ako se grub odnosi prema etimu, on ne razmišlja da će jednog dana odgovarati za svoje postupke na sudnjem danu. Pa insan ako vjeruje Allaha i sudnji dan, on će se maksimalno truditi da njegov odnos bude lijep, blag i korektan prema svima, a pogotovo prema djeci koja nemaju oca kojima je potrebna dodatna pažnja jer je njima uskraćena ta roditeljska ljubav pa insan treba dodatno da pazi kako se ponaša prema toj djeci. Nakon toga Imam Enneu i Rahmetullah Jalihi počeo je da citira hadise iz ovog poglavlja. Od Sad ibn Ebi Waqasa radijallahu ta'ala se prenosi da je kazao jednog dana nas šestorica bili smo sa vjerovjesnikom sallallahu alejhi ve selleme. Vidjevši nas mušici su rekli Allahu poslaniku alejhi salatu ve selam, otjeraj ih kako se ne bi previše odvažili i prema nama se drsko ponašali. Jednog dana ovo je znači sad ne bi vakas govori u početku samog islama malo je ljudi bilo ko božji poslanik alejhi salatu ve selam. Većinom su to bili ljudi siromašni i tako dalje. Pa kada su ugledne kurejše videle te ljude da sjede s Božim poslanikom, rekli su Božim poslaniku, ostavi ih, bježi od njih, oni će se osiliti prema nama. Pa je Allah u poslanik, ali se letu selam ne želijeći da umanji njihovu vrijednost, ali mislio je da možda na taj način, ako bi ostavio njih, možda će se malo više približiti kurešima da prihvate ono čemu poziva. Pa je jednog momenta počeo da razmišlja o toj njihovoj verziji, da ostavi ove ljude i da se od njih trenutno malo odalji. Nakon toga uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala mu je objavio i ne tjeraj od sebe one koji se ujutro i na veći gospodaru svome mole želeći naklonost njegovu. Nemoj ih tjerati. Rekli smo prošli put, o tome smo zaista dugo govorili, kad smo govorili uh, o ono, onoj dvojici ljudi koji su prošli ispred Božih poslanika, ali se letu se nam, jedan od njih je bio siromašan, drugi je bio ugledan, pa je Božih poslanik pitao ashave šta mislite o ovome, pa su rekli da je ugledan, ako bude prosio, ljudi bi mu dali svoju čerku i tako dalje. Drugi je rekao, ljudi ga jednostavno odbacuju, ne posećuju mu pažnju, pa kaže Allah poslanik za ovog siromašnog, on je bolji od onoga prvo kada bi se puna zemaljska kugla naredala. Ovdje vidimo znači da uzvišeni Allah subhanahu wa taala Božjem poslaniku daje savjet da ne utjerava te ljude, to su ljudi koji se boje Allaha, vjeruju Allah i glavna odlika, glavni parametar kako se ljudi vrednuju jeste njihov odnos prema uzvišenom Allahu subhanahu wa taala. Nakon toga imam Nevevi u 261. hadisu citiranam hadis Da jedne prilike Ebu Sufjan sa skupinom ljudi prošao pored Selmana, Suhejba i Bilala. Prolazi Ebu Sufjan pored trojice ljudi koji su bili robovi pa su oslobođeni. Znači, u to vrijeme ipak biti rob pa biti oslobođen, to je bio uvijek neki, hajde kažemo, žig na insanu da je bio rob pa je oslobođen. Pa prolazi Ebu Sufjan. Ebu Sufjan je bio jedan od velikih uglednika Mekke. Pa su oni razgovarajući međusobno kazali Allahove sablje još nisu dotakle Allahovog neprijatelja. Misleći na njega, još veli nije došlo vrijeme da dođe do sukoba, još nismo mi isprobali svoje sablje na ovim neprijateljima Allahovim koji ne vjeruju Allaha wa ta'ala. Pa je Ebu Bekra radi Allahu ta'ala anhu kazao, zar tako govorite o predvodniku i poglavaru Kurejšija? Ebu Bekr radi Allahu ta'ala anhu znajući kakav stepen u Meki ima Ebu Sufjan, pokušao je dijelmično da stane na njegovu stranu zašto ga kao vrijeđate. Nije ništa, znači nešto teško. Zatim je Ebu Bekr osjetio u svome srcu da je možda i pogriješio što je stao na stranu Ebu Sufjana koji u to vrijeme nije bio musliman. Pa je otišao Allahoposlaniku alih selatu eseram obvijestio ga onome što se dogodilo pa je Allahoposlanik alih selatu eseram kazao. Pogledajte sada šta je kazao Allah poslanik alaihi salatu wasalam najboljem insanu ovog ummeta. Jer u islamu i kada pogriješi najbolji, na njegovu se grešku ukazuje. Pa kaže Allah poslanik alaihi salatu wasalam Ebu Bekre, možda si ih rasrdio, a ako si njih rasrdio, rasrdio si svoga gospodara. Pogledajte kako ti ljudi koji su oslobođeni robovi, imaju veliko mjesto kod uzvišenog Allaha Đelešanu, da Allah poslanik svom najboljem prijatelju, najbitnijem insanu u islamu, njegov iman kada bi se izvagao i ume cijeli stao na drugu stranu, iman Ebu Bekra je teži. Ali to nije ga sankcionisalo, nije ga, eh, ajde da kažemo, ostavilo da ne bude kritikovan. Kaže Allah poslanik, ako i budeš rasrdio, rasrdio si svoga gospodara. Trojica ljudi oslobođenih robova. Pa Ebu Bekr šta je uradio? Tada Ebu Bekr otišao kod njih trojice i upitao, braćo moja, da li sam vas rasrdio? Oni mu rekoše, ne, Allah ti oprostio, brate naš. Otišao Ebu Bekr, najbolji insan, da traži halala, da pita, da se izvin, jesam li vas rasrdio? Jer Ebu Bekr ne želi ni u kom slučaju da njegov gospodar, Allah subhanu wa ta'ala, bude srdit na njega. Svakako <clears throat> ovaj hadis nosi u sebi mnoge, mnoge koristi. E, Vidjeli smo svi ovi hadisi koje citira Imam Ennevi i Rahmetullah i imaju za cilj da nam pokažu kako i na koji način se treba insan odnositi i prema ljudima koji su siromašni, manje ugledi i tako dalje. Nakon toga u 262. hadisu od Cehli ibn Sada radijallahu ta'ala se prenosi da Allah uposlanika alihi salatu wasalam, kazao ja i skrbnik je tima ćemo u džennetu biti ovako. Pa je pokazao kaži prst i srednji prst i napravi razmak između njih. Allah uposlanika kaže ja i onaj koji se bude brinu o jetimu, ćemo biti u džennetu ovako. Znači, veoma blizu. Prva stvar, ko je jetim? Rekli smo, jetim je insan, dijete koji izgubi roditelja, oca, prije punoljetstva. To je jetim u islamu. Pa Allah poslani kaže, onaj ko se brine o jetimu. Kažu islamski učenjaci, briga o jetimu obuhvata dvije stvari. Briga njegove fizičke potrebe. Da mu obezbjedimo hranu, odjeću, piće, stanovanje i tako dalje. Ali isto tako kao što je bitno da mu obezbijedimo egzistenciju, tako je bitno da mu obezbijedimo da pokušamo utjecati na njega, da ga odgajamo duhovno, vjerski i tako dalje. Pa kada se kaže u ovom hadisu onaj ko bude skrbnik etimu, bude vodio brigu je timu, misli se dvije stvari. Nekada se dešava što je hajr, da ljudi preuzmu brigu je timu samo materijalnu. A nekada to može biti i negativno. Damo je timu sve što želi od Dunjaluka i onda on taj Dunjaluk troši tamo gdje ne treba i ne daj Bože odase određenim grijesima. Pa skrbništvo i briga o je timo obuhvata veoma bitnu stvar. Treba čovjek da ih zapamti. Ovo jeste prilika. Nažalost, koliko je bilo je tima nakon rata u Bosni i Hercegovini, mi ne znajući vrijednost toga. I imali smo mi imućni ljudi, mi smo čekali da dođu Arapi iz arapskog svijeta i organizacije koje vode brigu o je timima. Jer oni znaju vrijednost toga, pa njima nije teško iz arapskog svijeta postati novac da brinu o našim jetimima. Ali isto tako, veoma bitno da insan, ako želi da krene u ovaj projekat, želi nagradu da bude sa Božim poslanikom ovako u džennetu, kao što su ova dva prsta blizu, treba da tog etima pomogne u njegovoj egzistenciji, ali isto tako i možda, Allah najbolji zna možda i bitnije da pazi na njegov odgoj. Pa ako ne možemo, materijalno pomoći etima, onda ga možemo nadzirati, možemo ga odgajati, možemo ga savjetovati, možemo ga usmjeravati i nadati se da insan, koji bi sebi zadao u zadaću da odgaja je tima, da ga pazi, da ga savjetuje, da ga usmjerava, nadati se, inšala da potpada pod ovaj hadis. Ali u jedan veliki hadis da insan pokuša uzeti učešće, da jednog jetima stituira, da on mu plaća školarinu, odjeću, obuću. Jednostavno, kao da je njegovo djete, Allah poslani kaže ko se brine o njemu, ja i on ćemo biti na sudnjem danu ovako. Zašto? Zato što islamsko društvo pazi na je time jer on nedostaje mu otac. I ako takvu djecu prepustimo u ulici, sutra će cijelo društvo imati probleme. Pa Islam podstiče da se vodi velika briga o jetima. U drugom hadisu koji je sličan ovom hadisu, ali ima jednu malu klauzulu, ja je skrbnik jetima, bio on bliži rod ili ne, bit ćemo kao ova dva u džennetu. Pa ovdje dokaz da onaj ko se brine o jetimu ne mora biti nego neko bliži. Jer je došla, znači ova klauzula je došla u drugom hadisu, bio on njegov bližnji rođak ili ne. Pa insan može, pomoći nekom je timu koji je njegova rodbina, a može pomoći nekom je timu u Africi, u Aziji, u Americi i uz Allahu pomoć da potpada pod ovaj veliki hadis. Nažalost, nažalost, ja sam rekao i govorio sam o tome više puta, veoma je zapostavljeno ovo pitanje kod ljudi u našim prijedjelima. Naravno, što rekao sam nakon rata da smo mi čekali da nam drugi ljudi iz drugih kontinenta dođu i da vode evidenciju o našim jetimima. Nakon toga, hadis od Ebu Hureyri 264. da je Allah poslanik ali se letu selam kazao nije siromah onaj koga zadovolji kada mu udjelite jednu ili dvije datule, niti jedan ili dva zaloga, već je siromah onaj koji ne traži iako mu je potrebno. Jedan hadis koji na prvu ruku treba ispravno shvatiti, može se pogrešno shvatiti. Kaže Allah poslanik ali se letu selam nije siromah onaj koji dođe i traži, pa mu ti daš zalogaj ili dva ili mu dadneš jednu datulu i on ode. Već pravi siromah je ko? Onaj koji šuti i ko ne traži. To je pravi siromah jer on u osnovima potrebu, onaj koji dolazi i traži, on će se snaći, ali je pravi siromah onaj koji ne traži. Nažalost, moramo, moramo primijetiti da u današnje vrijeme postoji, pogotovo sa, sa ovom tehnologijom, velik groj ljudi, prvo koji lažu, predstavljaju se lažno, nemaju potrebu, ali se postaju da su potrebni. To je jedna stvar i o toj stvari nećemo govoriti. Već imamo jednu drugu stvar putem e, društvenih mreža. Vidjet ćete da znači insan bilo kakvu potrebu da ima odma na internet. Danas sam imao problem s autom, danas sam išao kod doktora, morao sam platiti, e, jesam poželio na hađ, jesam poželio na umru, da mi neko hoće, da vas Allah nagradi i tako dalje. Pa Allah uposlanik ali se lato se kaže, nije taj ovu siroma koji dođe i traži. Oni se snašu siroma. Postićući nas na taj način da tražimo pravi siromahe. Siroma i potreban je onaj koji se sustegni od traženja. To je pravi siroma. Isto tako, u 265. hadisu od Ebu Huriri radijallahu ta'aranu se prenosi da je poslanik ali se leto se kazao onaj ko se brine za udovicu ili siromaha, isti je kao muđahid na Allahom putu. Prenoslac kazi, kaže ili je kazao Allahu poslanik poput klanjača koji neprestano obavlja namaz ili postača koji nikako ne prekida post. Jedan veliki ogromni hadis, fala Allahu dželle šanu hadis za Bilju i Buharija i Muslima da Buhari, Allahu poslanik ali se salatu vesselam kaže onaj ko brini. Ova riječ u arapskom esai čovjek koji se trudi da njima olakša na bilo koji način ko olakša u dovici a vidjet ćemo, poslije ćemo govoriti o ovom terminu, i ko olakša siromahu, ko se bude trudio da im olakša, ima nagradu muđahida na Allahovom putu. I znate da je u islamu najbolje dijelo koje insan može urati jeste da ode da se bori na Allahovom putu. Najbolje dijelo koje insan može urati jeste da bude spreman da da svoj život za Allahovu vjeru. Kaže Allah poslanika, onaj koji vodi brigu o udovicama, ženama čiji muževi su, preselili ili ženama koje su razvedene nemaju onoga ko znači brine o njima ili ko brine o siromasima koji nemaju kaže Allahu poslanik ali salatu vesselam on je kao mujahid na Allahov putu ili je kao onaj koji svaki dan posti i po cijelu noć klanja noćni namaz. Pa smo rekli da ova riječ esai, čovjek koji brine, koji trči, koji se trudi, ulaži trud, nekada možda ne može direktno. Znamo da ima neko u našem komšiluku siromašan ili ima sestra koja ima samohrana majka. Mi ne možemo pomoći, ali možemo li mi napisati poruku i proslijediti je drugima. Možemo li nazvati neku organizaciju? Možemo li se mi zauzijeti kod nekog svog rođaka ili kod nekog prijatelja ili kod nekog imama ili kod nekog daje? Mi tim inša Allah, potpadamo pod ovaj hadis. Da čovjek bude od onih koji žive za tuđe potrebe. Pa pogledajte nagrade. Kao muđahid na Allahovom putu. La ilaha ilaha. Ili kao onaj ko cijeli dan posti i cijelu noć klanja noćni namaz. Ko može cijeli dan posti i cijelu noć klanjati? A kako to lako možemo, kako to možemo lako postići? Svakako, kome Allah Đelšanu olakša ko Allah Žešan, otvori srce da bude od onih koji žive za druge ljude. I zato ćete vidjeti jednu stvar koja je oprobana. Nema veće slasti od toga da čovjek bude od onih koji rade na rješavanju tuđih problema. To je slast koja se ne može opisati. To je nešto što se možda ne može tobe Arabi kod Kiabe doživjeti. Da čovjek osjeti slast da je neko uplakano dijete, on hajde da kažem, da neku sestru koja se napatila u životu, on ju je pomogao, da nekog siromaha koji nema eh, prihode egzistencije, da mu on pomogne u tome. A još na ahiretu ga čeka nagrada kao muđahid na Allahom putu ili kao onaj ko neprestano posti i neprestano klanja noći namaz. Kažu islamski učenjaci kada se ovdje kaže riječ el eh, ermele, množina eramil, da se time misli čak i na muškarce koji nemaju nekoga koji im e, egzistenciju. Pa insan, znači, kada se pobrine o nekom čovjeku koji živi sam, nema mogućnost da zarađuje egzistenciju, uz Allahu pomoć on potpada pod ovaj hadis, kao što je spomenuo Šehu Semin Rahmetullah Ali u komentaru ovog hadisa. Pa znači opet ovaj hadis nas uči kako i na koji način da se obhodimo prema dvije velike kategorije u jednom društvu, prema siromasima i prema hudovicama, a rekli smo da ova riječ u arapskom, znači hudovica, čak obuhvata i muškarce koji nemaju osobe koji se brinu o njima. <kuh> Nakon toga Ebu Hurire imam uh, uh, ima men nevi rahmetullah ali citira hadis od Ebu Hurire radijallahu Allahu ta'ala da Allahu Allah, ali sallallahu alejhi ve kazao najgora hrana je hrana na svadbi na koju se pozivaju oni koji bježe koji bi željeli doći, a na koji se pozivaju oni koji odbijaju odazvati se na poziv. Najgora hrana je ona hrana od koje se otjeravaju oni koji žele da je jedu. Ljudi imaju potrebe, ne, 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 ovo je svadba samo za uglednike. A oni koji se pozivaju, oni bogati, nemaju potrebe, oni ne žele da se odazvaju. Pa kaže Allah to je najgora hrana. Pripremljena hrana, siromasi, jedni jedva jedna, jedna bi čekali da dođu, da jedu na toj svadbi, pa čak po ispravnom mišljenju, i ne svadbi, ne svako drugo okupljanje. Oni žele, ali ih otjeravaju. Ovi koje zovu, oni nemaju potrebe, i ako dođu, dođu čisto iz, hajde da kažemo, nekog drugog hatara. Pa kaže Allah poslanika, li se ljatu, sram, to je najgora hrana. Onaj ko se ne odazove pozivu na svadbenu gozbu, ne pokoranje Allahu i njegovom poslaniku. Ovaj hadis... Veoma je bitno shvatiti, pogotovo u današnje vrijeme, kada imamo situacije, dosta puta nas braća i sestre pitaju, neko je nekoga pozvao na svadbu, a insan zna da će na toj svadbi biti harama. Ovaj hadis kaže, nakon što je Allah poslanik konstatirao koja je najgora vrsta hrane, to je vrsta hrane od koje se otjeravaju siromasi, a na nju se zovu bogataši koji ne imaju potrebu za tom hranom, pa kaže Allah poslanik, onaj ko se ne odazove nekoj gozbi, on je nepokoran Allahu njegovom poslaniku. Pa nas nekada, nas daje, ljudi pitaju, znajući za ovaj hadis da je obaveza insan da se odazove, da li se moramo odazvati kada nas neko pozove na svadbu, a znamo da će na toj svadbi biti ili muziki, ili alkohola, miješanje muškaraca i tako dalje i žena. Pa je tačno da im samo obaveza se odazvati na gozbu na kojoj ne ima nikakvi šerijetskih prekršaja. Dok ako ima šerijetskih prekršaja, opet insan će gledati. Ako bi njegovim odlaskom na tu znači gozbu, ti šerijatski e, prekršaj se smanjili i nestali, treba da ode. Primjer radi čovjek zna da je autoritet. I ako on ode i kaže ljudima gasi muziku, ljudi će ugast. Ako on ne ode, ona će i dalje svirat. I ako kaže ja ću doći, ali sklonite alkohol. Kažu samo dođi, sklonit ćemo alkohol. Tada treba da se odazove. Ali ako on ode i u svemu tome imaju harami, onda mu nije dozvoljeno da se odazove. Znači ako će biti muzika, ako će biti alkohol, ako će biti vješaj muškaraca i žena, znači insan ne treba da se odaziva na takve gozbe. <kuh> nakon toga imamo nevi, nakon što je govorio, hajde da kažemo, dosta vremena o odnosu prema siromasima, citirao je jedan hadis od Enesa radijallahu ta'ala, da je Allah poslanika alaihissalatu wasalam kazao ko bude lijepo odgojio dvije devojčice, i o njima se brinu sve do njihovog punoljestva, doći će na sudnji dan pa ćemo on i ja biti kao ova dva prsta. Zato je bilo Selefa, slušao sam jedne prilike od jednog svoga šeha koji kaže Selef je znao se obradovati ženskom djetetu. Pa kada se rodi žensko djete, kaže Alhamdulillah, imamo mogućnost da putem odgoja ženskog djeteta zaradimo velike nagrade. Za muško djete, kaže, ne postoje hadisi koji posebno govore o muškom djetetu već su se radovali. Pogledajte koliko je islam promijenuo ljude. U predislamskom dobu ljudi su ubijali djevojčice i kako i Kur'an opisuje, namrgođeni bi bili ako bi se rodilo žensko djete. Pogledajte što je od njih islam uradio. Koliko su bili pokorni, koliko su slušali Allahu da kada bi oni bi jedva čekali da im neko kaže rodilo se žensko djete. Zašto? Boži poslani kaže ko odgoji dvije djevojčice, posvjeti se njima, pazi na njih, odgaja ih, dok postanu punoljetne, kaže on će biti sa mnom u dženetu ovako. Allah najbolji zna, ali pogledajte koliko danas do izražaja dolazi ovaj hadis i mudrost ovog hadisa, koliko mnogo zla nastaje u jednom društvu kada se ženska djeca ne odgajaju kako treba. Svakako i muška djeca treba da se odgajaju, definitivno. Ali pogledajte pažnju Islama prema djevojčicama da Allah poslanik, ali se vratu osalam obećao je, Da će insan kao nagradu imati blizinu Božijeg poslanika. Ne samo da će ući u džennet. Već kaže, bit će kod mene ovako blizu insan koji se posvijeti odgoju i podizanju dvije čirke dok one postanu punoljetne. <tuh> Nakon toga imam eneo i rahmetullah. Jali citirao nam jedan izuzetno interesantan hadis. Kako nam ide prosjek? Dobro. Naher. Od Aishu radijallahu ta'ala se prenosi došla je došla mi je jedna siromašna žena sa svoje dvije čirke A ja nisam imala ništa da joj dam osim jedne datule. La ilaha illallah. Pogledajte ovaj hadis. Ovaj hadis je izuzetno jak hadis. O kojim samo insan kada bi razmišljao, dolazi prosjakinja sa dvije čerh. Na vrata čija dolazi na vrata najboljeg insana koji kroči u zemlju. Na vrata Božih poslanika, ali i se letu selam, i raišina kuća je kuća Božih poslanika, ali i se letu selam. Pa ta prosjakinja tražio da iši sadaku. Kaže, Aisha, iša, pa ja nisam imala ništa da joj dam kuću, pretražila osim jedni datule. Pa sam joj dala tu datulu. Vraćamo se ponovo na početak ovog hadisa dok završimo. Pa sam joj dala tu datulu, pa je ona uzijela tu datulu, popolovila je i dala svojim čerima. Poslije toga došao nam je Allah u postanike i ja sam mu ispričala šta se desilo a on reče ko bude iskušan ali ovaj termin treba malo preciznije prevesti, ko mi Allah podari u kaderu kaže nekoliko kćeri pa bude dobar prema njima one će mu biti zaštita od vatre. Pa ajmo iz početka ovaj hadis. Dolazi žena sa dvije kćeri, prosjakinja traži od Aiši radijallahu ta'ala sadaku. Aiša kaže, pregledala sam kuću, nemam ništa osim jedne datuli. Pa sam joj dala tu datulu. Kuća Božije poslanika, u njoj samo jedna datula. Druga stvar, pogledajte, a iša nije pocijenila dobro djelo. Allah poslani kaže, nemojte pocijenjivati dobro djelo. Bilo šta uradi, dadni nešto, kaže, čuvajte se, vatre pa makar sa pola datuli. To je druga stvar. Treća stvar, pogledajte kako je bilo siromašni ashaba da... Pa čak i Boži i poslanik da su imali samo jednu datu u kući. Koliko mi danas da otvorimo svoj frižider, koliko hrane ima, koliko ćemo hrane sutra baciti u kontener zato što je rok upotrebe istekao. Pa pogledajte, znači, kako su asabi živjeli skromno, da nemaju šta jesti. Nakon toga pogledajte milost majke. Dobiva jednu datulu. Šta je uradila sa tom datulom? Popolovila je i dala svoje djeci. Kamo sreće je da naši umladinci, a i mi ovi stari, da znamo kolika je ljubav naših roditelja prema nama. Jedna datula, ona i popolavlja i daje svoje djeci. Pa Allah poslanik ali se leto, selam kada je čuo za ovaj postupak njen kaže onaj ko bude iskušan sa makoliko kćeri pa bude dobar prema njima one će mu biti zaštita od dva Insan koji malo džošanu podari obskrbi ga sa ženskom djecom i on bude pažljiv prema njima, bude ih odgajao, brine se, brine se o njima. Nažalost, mi imamo danas jedan veliki problem što ljudi neće, ne imaju vremena, ne želi da se posvete svoje djeci. Mi ne možemo svoju djecu uputiti u islam. Jer je uputa od Allaha. Allahu posanik nije mogao uputiti svoga amidžu. Nuh a.s. nije mogao uputiti svoje djete. Lut a.s. nije mogao uputiti svoju suprugu. Ali mi možemo odgojiti. Mi možemo se brinuti. Mi možemo nadzirati. Mi možemo paziti. Mi možemo biti prijatelji. Pa zato kaže Allah posanik, ko se bude prema njima lijepo podio, koji bude odgajao, koji bude pazio, one će mu biti zastor od vatri. <kuh> Nakon toga sličan hadis u drugoj predaji od imama muslima, ovaj hadis je bio u Buhari i muslimu da iši radi Allah, se prinosi, došla mi jednog dana siromašna žena sa dvije čeri pa sam joj dala tri datule. Ona je svakoj čeri dala po datulu, a treću je prinjela svojim usima da je pojedi. Pa su čertice od nje zatražila i nju, a ona je tu datulu podijelila na dva dijela i dala im. Ovo je drugi slučaj. Kaže, iša, došla mi je žena sa dvije čeri. Opet prosjakinja. Nisam imala ništa osim tri datule. Pa je ova žena uzela tri datule, dala svakoj čeri po jednu i uzela tu jednu datulu da je pojedi. A one su kod dječica na brzinu pojele i podigle svoje ruke, hoće još. Pa je ta žena se sustegla i dala njima popolovila ponovo tu datulu. Kaže Aisha, njen postupak me zadivio. Pa sam to ispričala Allaho poslaniku, ali se ja sam, a on je rekao, Allah ju je zbog te datule obećao ulazak u džennet i spasio je dva, tri. La ilaha illallah. Pogledajte kako je u islamu blizu džennet. Allah koji ne govori po hiru svome. Sve što Boži poslanik kaže je objava koja se objavljuje. Žena je dala svoje djeci po jednu datulu. Imala je pravo na tu treću datulu da je ona pojedi. Kada su dječica zatražila od nje datulu, ona je popolovila svoju tu datulu i dala njima. Kaže Allah u poslani k'alihi Allah ju je zbog te datuli dao džennet i zaštitio dva tri. Insan ne zna na koji način i kojim dijelom može zarati džennet. Danas vidite siromaha, danas vidite jetima, danas vidite životinju žednu, psa ili mačku ili insa ne zna kojim dobrim dijelom može zarati Allahovu milost. Imate vjerodostojan hadis da je Allah subhanahu wa ta'ala oprostio ženi prostitutki koja je napojila psa. Uveo je ženu u džehennem, kaznio je vatrom zato što je zatvorila mačku i nije, niti je hranila, niti je da da ona sama sebi traži hranu. Pa pogledajte kako je ovaj islam lijep i plemenit i savršen da čovjek zbog jedne datuli može zaraditi džennet. Mi ne znamo gdje je to. Zato treba da se trudimo, da pokušavamo, da iznalazimo načine i metode gdje možemo tu datulu udjeliti. Možda nam se Allah subhanahu wa ta'ala smiluje zbog te datule. <hums> Nakon toga, hadis da je Allah poslanik salatu kazao, poznati hadis da je Allah poslanik alaihi salatu wa salam kazao, da li vam pomoć i obskrba dolazi i zbog čega drugog, osim zbog vaših slabića. Insan treba da zna, došlo je u radosti na disma, da uzvišeni Allah pomaže ovaj ummet i daje im pobjedu i daje im na faku zbog siromaha. Jer su siromazi ti koji istinski Allah obožavaju. Oni svoje srca vezuju za Allah. Bogati ljudi, oni su vezani za dunjaluk oholi se. Dok siromašni ljudi, to su oni ljudi koji iskreno Allah subhanahu wa ta'ala obožavaju. Pa Allah poslanik alihi sallatu wa kaže siromasi, oni su ti zbog koji vi dobivate i ranfaku i pobjedu. Pa insan treba da pazi kako se ponaša prema siromasima. U nastavku našeg druženja imamo vremena, ali ćemo biti malo kratke ako Bog da. Imamo jedno veoma lijepo poglavlje. Volio sam ovom poglavlju posvijeti malo više vremena, ali inšala možda neka drugi put. Preporuka posebne pažnje prema ženama. 34. poglavlje. Imam Nevi Rahmetullah Jalih ulazi u porodični odnos među supružnicima pa nam govori kako i na koji način bi musliman, vjernik trebao da se odnosi prema ženi. Kaže, citira ajete sure An-Nisa wa hunne bil ma'ruf i s njima lijepo postupajte. Ovaj hadi ajet, iako je kratak, sve obuhvatanje. Prema ženama lijepo postupajte. I kada ste ljuti, i kada ste bogati, i kada ste i nemaštini, i kada se porode, i kada... ih uvijek općenito u bil ma'ruf i prema ženama se lijepo obhodite. U drugom ajetu koji je citirao imam Ennevi, koji se odnosi na osobe koje imaju više žena, vi ne možete potpuno jednako postupiti prema ženama svojima makoliko to željeli. Ali ne dopustite sebi takvu naklonost pa da jednu ostavite u neizvjesnosti. Čovjek ako ima dvije supruge, uzvišen Allah kaže vi ne možete biti apsolutno pravedni. Kako pravedni? Srcem. Čovjek može imati dvije supruge, Jednu malo više voli, jednu malo manje. Jednostavno to je njegovo srce. Ali može biti pravedan u materialnim stvarima ako jednoj ženi dao stotinu maraka, da drugoj stotinu, ako je i tako dalje. Pa se ovaj aj treba ga ispravno satiti. Nekada ljudi budu e, nepravedni prema suprugama, pa to tumači ovim ajetom. Ovaj ajet se odnosi na ljude i na njihova srca. Jednostavno, insan ima petero, troje ili četvero djece, pa jedno dijete voli malo više, jedno malo manje. On njih sve voli, ali jedno dijete više voli. Pa tako insan, ako ima više supruga, jedno jednostavno zbog njene dobrote, ahlaka, ljepote i, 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 više voli. Ali neće to biti razlogom da bude prema drugoj nepravedan. Nakon toga imamo Nevi Rahmetullah i Alihi citira uh, eh, poznati hadis da Allah poslanika li se selam kazu oporučujem vam da prema ženama budete pažljivi. Budući da je žena stvorena od krivog rebra, čiji je vrh najiskrivljeniji. Ako ga pokušate ispraviti, slomićete ga. Ako ga a ako ga ne budeš ispravljao, ostaće eh, savijeno. Stoga budite pažljivi prema ženama. Allah poslanik li se selam kaže budite pažljivi prema ženama. To je opća poruka. Pažljivo prema ženama. Žena je stvorena od rebra. Zamislite da čovjek ima neki krivi predmet, krivu neku polugu i nalazi se negdje na putu i negdje u šumi i zapalo mu je auto. Ima tu krivu polugu ili ćeš se koristiti sa tom krivom polugom ili je ostavi. Pa insan treba da zna ta žena je od krivog rebra. Ako ima neku mahanu, pokušaj da priđeš preko toga, koristi onako kako znači insan može. <clears throat> Kaže Allah poslanik u drugoj verziji, <clears throat> žena je stvorena od rebra i neće I neće uvijek biti u stanju kojim si ti potpuno zadovoljni. Ako je prihvatiš takvu, živit ćeš sa njom. Ali ona će ostati takva. A ako je pokušaš ispraviti, slomit ćeš je. A to lomljenje je razlog braka. Vidjeli ste kad imate, možete kad nega zakuljete u ovcu, prisjetite se ovog hadisa, uzmite jedno rebro. Čovjek može sa krivom stvari da se okoristi mnogo toga. Pokušaš to ispraviti, pritišćeš, ono ide, ide. Kad fino pomisliš da se ispravilo, ono pukne. To pucanje se zove razvod Pa insan, ko što je muškarac? Svi mi muškarci imamo svoje negativnosti, pa naše supruge trpi nas. Tako insan kod svoje supruge treba da bude praveden prema njoj, da se prema njoj lijepo obodni, mora ona imati neki negativni, neispravni onaj osobina, ali insan jednostavno treba doći nam drugi hadisi, treba da bude pravedan, da ne zaboravi njene dobre osobine zbog jedne, dvije ili tri negativne osobine. Pa ako pokušamo tu ženu da je dovedemo u savršenstvo, da ona bude nikada ne pogriješi, to je ono pritiskanje rebra kada ono puca. Svakako, ako hoćemo od nekoga da bude savršen, onda prvo treba da počnemo od sebe, pa ćemo vidjeti da imamo dosta svojih aferima, pa ćemo možda početi razmišljati i da drugima uvažavamo njihove aferime. <kuh> imamo 274 hadis. U jednom hadisu spomenite tri različite stvari. Mi ćemo samo spomenuti ovu od koja je vezana za žene, pošto je to u poglavlju. Allah u kaže, neki od vas bi koji tuku svoje žene koda su robovi. A kaže, na, na kraju dana sa tom ženom isto možda intimni kontakt ima. Hoće da kaže, nelogično je da se sada odnosiš prema njoj tako, a na veći se odnosiš prema njoj tako. Ne bi trebao vjernik da bude takvog svojstva da se odnosi na taj način prema svojoj suprozi. <clears throat> Nakon toga hadis 275. od Ebu Huriri radijallahu ta'alanu da je Allah poslanik alaih salatu wasalam kazao vjernik ne smije i ne treba da bude nepravedan i neprijateljski raspoložen prema vjernici. Ako ne bude zadovoljan jednom njenom osobinom, zadovoljan je drugom ili rekao ostalim osobinama. Ovo je ono što smo malo prije govorili. Islamski islamsko činjaci kada tumači ovaj hadis kažu insan treba da bude pravedan u odnosu prema ženi. Ako primijeti kod svoje supruge negativnu od, osobinu, ok, to je jedna negativna osobina, dvije ili tri ili pet, ali koliko je pozitivnih osobina, pa insan neće biti neprijateljski ili zamrziti svoju ženu zbog jedne negativne osobine, dvije ili tri. Već će biti pravedan, pa će vidjeti mnoge njene pozitivne osobine, pa će onda to biti razlogom da zaboravi na oni negativni, odnosno, ako ništa, da bude pravedan i da to izbalansira. Nakon toga, u 277. hadisu, bukvalno Allah poslanik, ovdje imamo i preporuke kako se lijepo voditi, ali imamo i obaveze muškaraca prema ženama. Nakon toga će nam doći i e, drugo znači poglavlje, muževo pravo na njegovom suprugom. Sada imamo šta je muškarcu obaveza prema ženi, pa smo rekli na početku lijepo obhođenje u svakom, u svakom e, pogledu. Kaže Allah poslanik, ali se letu veseran, e, Muavija e, ibn Hajda radijallahu ta'ala kaže upitao sam Allahu poslanika li se latu sana Allahu poslanice kakva prava žena ima kod svog muža a on odgovori da je nahraniš kada jedeš da je odjeniš kada sebe odjeniš da je ne udaraš po licu da je ne grdiš i da se od nje ne distanciraš osim u posteli znači pravo žene jeste nažalost veli broj muškaraca zapostavio ovo pravo govorimo i poslije o ženama pa ćemo kritikovati žene ali osnova je da je muž taj koji obezbjeđuje egzistenciju u kući. Imate dosta puta gore po zapadu, muž insistira, naređuje svoju ženu da ona mora raditi kako bi njemu olakšalo u nekim njegovim, njegovim pitanjima. Muž je taj u šerijetu po konsenzusu islamskih učenjaka koji mora da obezbijedi egzistenciju i sebi i supruzi i svojoj djeci. Pa kaže Allah poslanik pravo žene kod muža jeste kada ti jedeš da jede i ona, da njoj obezbijediš, kada ti se oblačiš da i nju odjeneš, i kaže da je ne udaraš po licu, da je ne grdiš i da se od nje ne distanciraš osim u postelji. O to mi ćemo govoriti. <kuh> Nakon toga u 278. hadisu od Ebu Huriri radijallahu taranu se prenosi da Allah poslanika ali sad sam kazao najpotpunije iman onog vjernika koji se najljepše ponaša a najbolji među vama jesu oni koji se najbolje prema svojim koji su najbolji prema svojim suprugama najbolji mu'mini su oni koji su najboljeg ahlaka. To je generalno pravilo. Ekmelu muminina imanen ahsenuhum huluqa. Najbolji, najpotpuniji mu'mini su oni čiji ahlak i ponašanje etika su najbolji. Nažalost, nama se nerijedko dešava da pokušajemo svoje slabosti umotati u celofan akide, pa onda kažemo, jes, moj ahlak je loš, ali mi je bitno da sam spoznao Allaha, da znam i da znam i tako dalje ispravan teuhid, ispravna akida mora ostaviti traga na čovjekovo vjerovanje i na čovjekovo ponašanje. Pa kaže Allah poslanik, najpotpunije gimana su oni koji se najljepše ponašaju prema drugim osobama. Pa kaže Allah poslanik, ali se ratu wasalam, wa hijarukum hijarukum li nisaihim, a najbolji među vama. Hoćemo da se dokazujemo, hoćemo da se pokazujemo, hoćemo da se natječimo. Ovo je mjesto gdje se treba natjecati. Žena koja je kod kući, da se čovjek dokazuje tu da odnos prema supruzi, prema djeci i tako dalje. <clears throat> Nakon toga jedan interesantan hadis da je Allah poslanik alaihi salatu kazao nemojte udarati svoje supruge. Ovdje je došla Allahove robinje, ali se odnosi nemojte udarati svoje žene. Pa kaže Omer radijallahu ta'ala, došao je došao Allahu poslaniku ali se kazao žene su sada postale neposlušne svojim muževima. Allahu poslanik na početku kaže o muslimani nemojte tući svoje žene. Žene kada su to čule postale su neposlušne ljudne poslanike zabranio nema načina da da insan e, utječe na svoju suprugu. Pa nakon toga Allahu poslanik ali se salatu selam kada je Omer došao i kada se požalio da su sada žene nepokorne ljudima, Allahu poslanik ali se salatu selam kaže: Pa je poslanik Ali se letu sam dozvolio mužima da kazne žene blagim udarce. Nakon toga supruga Allahu poslanika Ali se selam došlo je mnogo žena koji se žalile na svoje muževe, pa je poslanik Ali se selam rekao Muhammedovim su Muhammedovim suprugama došle su mnoge žene žalići se na svoje muževe, a takvi nisu najbolji od vas. Da da rezimiramo ovaj hadis, pa ćemo nakon toga govoriti o nekim propisima fikskim. U početku Allah poslanike zabranio da se žene odgojno udaraju, tuku. Pa su onda žene to zloupotrebile. Očile su u jednu krajnost, nisu bile pokorne svojim muževima. Pa Allah poslanik onda dopustio, ok, ako ima potreba da čovjek odgojno udari svoju suprugu. Došlo je u drugim vjerodostojnim predajama da to ne smije biti jak udarac. Pa su onda zloupotrebili muškarci. Ko što su žene otišle u krajnost, ne želi slušati, onda su ošli muškarci pa su počeli da tuku žene prekomjerno. Pa kaže Allahu poslanik, došlo je do mene pute moji supruga da se mnoge žene žali na svoje muževe. Kaže Allahu poslanik, ti koji udaraju svoje žene, oni nisu najbolji među nama. Ovdje za kraj znam da je ovo osjetljiva tema, ali e, moramo e, pristupiti na ispravni šerijetski način ovom pitanju. O čemu se radi? Da li je mužu dozvoljeno ako ima potreba da odgojno udari svoju suprugu? Evo nekoliko stvari koje moramo znati vezano za ovo pitanje. E, ljudi koji hoće da svate ovo pitanje, ne ga svate. Znam da ima ljudi koji će otići u jednu od dvije krajnosti. Biće e, žena i muškarac koji reći, ma kakvo, udaraj, to je nemoguće, ne smije to biti, gdje su ljudska prava, gdje je ovo, gdje ono, a mi svi znamo da imamo stotine i hiljede i milijone kuća gdje žene fasivaju bez ikakvih odrednica. Tako da, Islam, alhamdulillah, je sredina u svemu. Pa i ovom pitanju pristupio na naj najpotpuniji i savršeni način. Prva stvar, u sunnetu Božih poslanika, ali i se le, to se nam nije zabilježeno nikada je udario svoju suprugu. Insan koji hoće da slijedi sunnet Božih poslanika ima dva hadisa pred sobom. Jedan hadis je da Božiji poslanik nikada nije udario nijednu svoju suprugu. Drugi hadis je da je poslanik posticao mu'mine. Ako želite se natječete, onda je to mjesto vaše porodce hoćeš da dokazuješ svoju dobrotu, najbolji među vama su oni koji su najbolji prema na svojim ženama. To su dva hadisa. Imamo treću stvar. Imamo muškarce koji nekontrolisano tuku svoje žene, bez ikakvih odretnica. Dođe kući, zapisala ga policija, kaznila ga, ovo, ono, bilo šta, naljutio se, dođe u kuću i odma žena fasuje. Bez ikakvih odrednica. To je čisti haram, zabranjeno. Znači, to odbija i razum i to odbija fjera. Ako postoji, ako postoji potreba, znači e, prva stvar u Kur'anu je došlo da uzvišeni Allah dželešanu kaže ako vam žene ne budu pokorne, žena nepokorna, svakako rekli smo da je haram udarati ženu pokornu. Žena pokorna da je čovek udari napravio je haram definitivno. Žena nepokorna. Kur'an nam prvo traži od nas da moramo savjetovati tu ženu. Prva stvar čovjek sjedni sa njom da se ženo nije dobro to što radiš, ženo nije dobro to što radiš, vidiš da i tako dalje. Prvo, ako to bude korisno, alhamdulillah. Ne bude korisno, druga stvar je da se čovjek odvoji od svoje supruge u posteli. Nema sa, njim, sa njom intimni kontakt, želeći joj na taj način dati do znanja da treba da se popravi. Tek nakon toga u Kur'anu Allah Žešan kaže ako na njih ne ostavi koraka, ne ostavi traga, nikakav savjet. Okretanje u postelji, kaže Allah, kaže uzviš Allah, vodribu Odgojno ih udarite. Šta su islamski učenjaci spomenuli u pogledu, ako već dođe do toga, u pogledu ovog ajta? Prva stvar nije ispravljena. Kako da istuko prekršaj napravio? Zašto? Zato što nije postupio po kuranskom metodu. Prva stvar ide, ako je bila greška, mora biti savjet, nakon toga mora biti ako već postoji potreba, odvajanju odvajaju postelji, nakon toga dolazi odgojni udarac. Ako već dođi do toga, taj udarac ne treba da bude osvetnički, pod jedan. Pod dva, ne smije biti žestok udarac. Allah poslanik u viši hadisa je rekao, gajrumu mu bere. Da to udarac nije koji ostavlja traga. Žena dođe, ima šljivu, slomio je ruku, slomio je rebro, slomio je nogu i tako dalje. To nema to veze sa islamom. Jedan od glavnih uvjeta kamo sreće kada bi se ljudi pridržavali islamskih smjernica. To su bukvalno više simbolični udarci da čovjek kaže ženi pa evo vidiš dok je došla situacija da ja moram ruku podići na tebe. Ali da je udari da to ne ostavi nikakvog traga. A prije toga je iskoristio sve metode. Isto tako da je ne udara po licu jer je došlo u više vjerojatnosti na Adisa da boži poslanik zabranja udaranje po licu. Sve ovo, braćo moja draga i cijene sestre, spominjemo kako ne bi ljudi otišli u jednu od dvije krajnosti. Nekada ljudi, pa čak i s bradom, praktičari vjeri, kaže u Kur'anu stoji da treba udarati žene. U Kur'anu ne stoji tako kako oni tumače. U Kur'anu prvo stoji da ženu treba posavjetovati lijepim metodama i lijepim načinima. Nakon toga, ako nema popravka, Nakon toga treba se odvojiti u postelj, ne bi Allah Žašanu podario da u tome bude korist. Nakon toga tek dolazi i nakon toga odgojni udarac. Ne udarac gdje će čovjek ispoljavati svoju snagu, gdje će, eh, ajde da kažemo, osvećivaći se svojoj supruzi to nisu svojstva mu'mina. Allah poslanik ali se letu se nam kaže nisu to najbolji među nama oni na koji se žali njihove žene. Duboko, duboko se nadam, iako znam u kakvom podnjeblju živimo, u kakvom vremenu živimo, da je ovo malo djelomično tabu tema, o njoj se ne smije pričati. Ljudi su otišli u jednu od dvije krajnosti, ali je ovo e, islam i islamski principi pogledi na ovo pitanje. Molim Allah, da nas učestite na putu istini. Molim ga, Spanova, taj, da budemo i na sudnjem danu. Molim ga da nam istinu pokaže, istinu da nam omili njinu sliđinje. I na kraju, subhaneke, Allahumme ve bihamdike, ešhedu en la ilaha illa en wa vo et